Evanđelje po Mateju, 23. glava. Upozorenja književnicima i farisejima. Tada Isus reče narodu i svojim učenicima govoreći: Na Mojsijevu stolicu sedoše književnici i fariseji. Sve dakle što vam kažu činite i držite, ali po delima njihovim ne činite, jer govore, a ne čine. Nego vezuju teška i nesnošljiva bremena i meću na ljudska pleća, sami svojim prstom neće da ih pomaknu. A sva svoja dela čine da ih ljudi vide, jer šire svoje molitvene zapise i prave velike rese na haljinama, vole pročelje na gozbama i prva mesta u sinagogama, pozdrave na trgovima i da ih ljudi zovu ravi. Vi se ne zovite ravi, jer je jedan vaš učitelj, a vi ste svi braća. I nikoga na zemlji ne nazivate svojim ocem, jer je jedan Otac vaš nebeski. Niti se nazivajte nastavnici, jer je jedan nastavnik vaš Hristos. Najveći među vama neka vam bude sluga. Ko uzdiže samoga sebe, bit će ponižen, a ko unizi samoga sebe, bit će uzdignut. Teško vama, književnici i fariseji, licemeri, što zatvarate carstvo nebesko pred ljudima, jer vi ne ulazite, niti puštate unutra one koji hoće da uđu. Teško vama, književnici i fariseji, licemeri, što jedete u dovičke kuće i tobože se molite dugo, zato ćete strože biti osuđeni. Teško vama, književnici i fariseji, licemeri, što prethodite more i kopno i stvorite jednog proselita i kad postane, činite ga sinom paklenim dva put gorim od sebe. Teško vama, slepe vođe, koji govorite, ako se ko zakune hramom, nije ništa, ako se pak zakune, hramovim zlatom obavezan je. Budale i slepci, šta je veće, zlato ili hram koji je osvetio zlato? I ako se ko zakune žrtvenikom, nije ništa, a ako se zakune darom koji je na njemu, obavezan je. Slepci, šta je veće, dar ili žrtvenik koji osvećuje dar? Ko se dakle zakleo žrtvenikom, kune se njime i svim što je na njemu. I ko se zakleo hramom, kune se njime i onim koji prebiva u njemu, i koji se zakleo nebom, kune se prestolom Božjim i onim koji sedi na njemu. Teško vama, književnici i fariseji, licemeri, što dajete desetak od nane, kopra i kima, a ostaviste što je pretežnije u zakonu, pravdu, milosrđe i veru. Ovo je trebalo činiti, a ono ne ostavljati. Slepe vođe, koje odseđujete komarca, a kamilu gutate. Teško vama, književnici i fariseji, licemeri, što čistite s polja čašu i zdelu, a iznutra su pune grabeža i neumerenosti. Fariseju slepi, očisti prvo što je u čaši, da bude i njena spoljašnjost čista. Teško vama, književnici i fariseji, licemeri, što ste kao okrečeni grobovi koji spolja izgledaju lepi, a iznutra su puni mrtvačkih kostiju i svake nečistoće. Tako se i vi spolja pokazujete ljudima pravedni, a iznutra ste puni licemerstva i bezakonja. Teško vama, književnici i fariseji, licemeri, što gradite grobove proroka i ukrašavate spomenike pravednika i govorite, da smo živeli u vreme svojih otaca, ne bismo bili njihovi saučesnici u krvi proroka. Tako svedočite za sebe da ste sinovi onih koji su pobili proroke. I vi,
ispunite meru svojih otaca. Zmije, zmijski porode, kako da pobegnete od osude paklene? Zato evo vam šaljem proroke i mudre i književnike. Od njih ćete jedne ubiti i raspeti, druge šibati u vašim sinagogama i goniti od grada do grada, da dođe na vas sva pravedna krv prolivena na zemlji, od krvi Avelja pravednoga do krvi Zaharije sina Varahijina, koga ubiste između hrama i žrtvenika. Zaista vam kažem, sve će to doći na ovaj naraštaj. Jerusalime, Jerusalime, koji ubijaš proroke i zasipaš kamenjem poslane k tebi, koliko puta htedoh skupiti tvoju decu kao što kvočka skuplja svoje piliće pod krila i ne htedoste. Eto, ostavlja vam se dom vaš pust. Nego vam kažem, od sada me nećete videti dok ne rečete, neka je blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje.